Dani komedije u Bosanskom kulturnom centru Tuzla počeli su hit predstavom Otac i sin, u kojoj glume Zlatan Zuhrić Zuhra i Tin Sedlar. Riječ je o predstavi čija je tema generacijski jaz između oca i sina. Mislim da će oni to prepoznati, jer za sad su naše reakcije, odnosno reakcije na našu predstavu bile: ej, moj sin je upravo takav. Znači da smo pogodili negde bit svega i mislim da će i večeras ljudi biti zadovoljni, iako velim, uvijek imamo tremu kad smo u Tuzli, jer je publika je divna, ali je i zahtjevna. Prvi put sam općenito u Tuzli i baš se radujem, jer nikad nisam imao loše iskustvo u Bosni i Hercegovini kad god sam gostovao sa nekom predstavom ili stand-up komedijom. Tako da evo, još mi je Zuhrana pričao ovoga kako je divno ovdje, tako da se jako veselim. I malo ono uzbuđenje, adrenalin, jedva čekanje i tako. Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona organizator je ove pozorišne manifestacije. Zaista nam je zadovoljstvo što možemo pionirskim koracima krenuti ovaj projekat i nadamo se da će publika na kraju ove manifestacije biti zadovoljna i dati nam vjetar u leđa za narednu godinu da napravimo festival komedije. U danima komedije, koji će trajati do 24. septembra, pozorišna publika će moći pogledati još 8 vrhunskih predstava iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije i Crne Gore.